Zamislite cestu koja nije cesta. Ravnu liniju asfalta ili zemlje koja se gubi na horizontu, prelazeći pustinju gdje je sljedeća benzinska postaja udaljena 800 km, gdje vrućina deformira zrak, a pješčane oluje brišu svijet. Sada zamislite da tom linijom morate prevesti ne kontejner, već planinu. 50, 100, 500 tona rude, goriva ili zaliha. Nema željeznice, nema rijeke. Postoji samo ta beskrajna cesta i praznina. Ovo nije inženjerska hipoteza, to je svakodnevna stvarnost Australije. I u ovom kontinentalnom laboratoriju nemoguće logistike normalan kamion ne preživljava. Ovdje je nužda rodila čudovišta. Ovdje se teški transport razvio u oblik koji ostatak svijeta promatra sa strahopoštovanjem i malo straha. Ne radi se o tome da imate najskuplje ili najljepše kamione. Radi se o tome da imate najotpornije, inteligentne i brutalno snažne na planetu. Danas ćemo otkriti zašto Australija nema industriju kamiona, već inženjering preživljavanja na kotačima. Tehnološki napredak ne rađa se uvijek u čistom laboratoriju Silicijske doline ili u Njemačkom centru za istraživanje i razvoj. Ponekad se rađa u prašini, pod suncem koje topi asfalt, s pritiskom gospodarstva koje ovisi o pomicanju nepokretnog. Australija je taj laboratorij. Kontinent otok koji funkcionira kao stres test na planetarnoj razini za transportno inženjerstvo. Da bismo razumjeli zašto su njihovi kamioni legende, prvo moramo razumjeti problem koji su bili prisiljeni riješiti. Problem toliko golem da je jedini mogući odgovor bio stvaranje strojeva koji su prkosili konvencionalnoj logici. Ovo poglavlje ocrtava kartu te potrebe, otkrivajući kako su geografija, ekonomija i čista logistička očajnost oblikovale prvo načelo australskog kamiona. Ako ne može biti velik, jak i učinkovit, neće biti ništa. Pustinje, udaljenosti i rudnici. Trostruka kletva, koja je blagoslov. Pogledajte kartu Australije. Vidjet ćete tanku zelenu i naseljenu traku uz istočnu, južnu i jugozapadnu obalu. A zatim, u središtu i na zapadu, golemu mrlju oker i smeđe boje. Outback. To nije bilo kakva pustinja, to je niz pustinja. Gibson, Velika Viktorijina, Simpson, koje zauzimaju veći dio kontinenta. Ova praznina, međutim, nije prazna, puna je bogatstva. Ispod te crvene zemlje leže neka od najvećih mineralnih nalazišta na planetu. Kolosalni rudnici željeza Pilbare, nalazišta zlata Kalgoorlieja, rezerve litija, nikla, bakra i ugljena koji pokreću globalno gospodarstvo. Ovdje se pojavljuje prva varijabla nemoguće jednadžbe, udaljenost. Uzmimo konkretan primjer. Rudnik željeza Newman do luke Port Hedland u regiji Pilbara. To je 400 km ravno kroz Peć. Za europsku flotu 400 km je jednodnevno putovanje. Ovdje je to putovanje kroz neprijateljski planet, gdje temperature lako prelaze 45 stupnjeva u hladu s užasavajućom lakoćom, gdje su ceste ponekad zemljane staze izbrazdane valovima, fiksnim neravninama na tlu koje tresu svako vozilo do zadnjeg vika i gdje pješčana oluja može smanjiti vidljivost na nulu u minutama, podižući zrnati zid koji prodire kroz svaku pukotinu. Druga varijabla je razmjer. Ne radi se o izvlačenju nekoliko kamiona rude. Australski rudnici rade tempom koji graniči s opscenošću, premještajući milijune tona godišnje. Ekonomska logika je jednostavna i brutalna. Fiksni trošak svakog putovanja, vozač, trošenje vozila, vrijeme, je astronomski zbog udaljenosti. Jedini način da se jednadžba zatvori je očajničko maksimiziranje varijable prevezene težine po putovanju. Ne možete putovati češće. Vrijeme i udaljenost to ne dopuštaju. Morate putovati rjeđe, ali s toliko monstruoznim teretima da opravdavaju putovanje. Tako se trostruka kletva, pustinja, udaljenost i potreba za rudarskim razmjerom pretvara u blagoslov za inženjering. Tjera na rješenje koje bi se drugdje smatralo ludilom. I iz tog ludila rodila se legenda. Rođenje cestovnog vlaka nije kamion, već sustav. Rješenje nije mogao biti samo veći kamion. Postojala je fizička granica onoga što jedna prikolica može nositi i iznad svega onoga što jedna osovina može podnijeti. Inspiracija je došla odakle je jedino mogla doći, iz željeznice.
Ako jedna lokomotiva može vući desetke vagona, zašto kamion ne bi mogao vući nekoliko prikolica? Tako je rođen koncept cestovnog vlaka. Ali nemojmo to brkati s LCV-ima, vozila dugih kombinacija, koje vidimo u Europi ili u nekim američkim državama. To su, u najboljem slučaju, tegljač s poluprikolicom i dodatnom prikolicom, s maksimalnim duljinama koje rijetko prelaze 25 metara. Australski cestovni vlak je druga liga. To je modularni i proširivi transportni sustav. Počinje s tegljačem, prime moverom. Iza njega se spaja prva poluprikolica. A onda, magija. Na tu poluprikolicu se, pomoću konvertorskih kolica, mala kolica s 5. osovinom, spaja druga kompletna prikolica. I na tu, treća. I u ekstremnim konfiguracijama, poput poznatih quad trainova, četvrta. Kako je to legalno? Ovdje dolazi australski pragmatizam. Na određenim cestama, uglavnom arterijama koje povezuju rudnike s lukama ili velikim gradovima u unutrašnjosti, propisi o duljini i težini se opuštaju jer nema alternative. Država razumije da bogatstvo zemlje putuje na tim osovinama. Tako se susrećemo s kombinacijama koje dosežu i prelaze 53 metra duljine i 500 tona ukupne bruto težine. To nisu strojevi za vožnju urbanim autocestama. To su čelične zmije namijenjene osvajanju pustinje, a njihovo postojanje je prešutni pakt između inženjeringa i nacionalne potrebe. Ali da bi ovaj sustav funkcionirao, ključni element, tegljač, mora biti zvijer specifičnog dizajna. I ovdje je Australija donijela radikalnu odluku koja ju je zauvijek odvojila od svog američkog rođaka. Kabina iznad motora, prisilni izbor pragmatizma. Dok je u Sjevernoj Americi klasični kamion sa svojim dugim poklopcem motora, long nose, i stavom mehaničkog kauboja, kulturni simbol, u Australiji vlada kabina iznad motora, COE, Cab Over Engine. Modeli poput Kenwortha K100, K200 ili modernijeg K220 nisu rijetkost, oni su norma. A razlog nije estetski, već čista aritmetika i fizika terena. Prvi razlog je zakon ukupne duljine. Na mnogim rutama i propisima postoji maksimalno ograničenje za cijelu kombinaciju. U toj jednadžbi svaki centimetar koji zauzima kabina je centimetar koji ne zauzima prikolica. Kabina COE, postavljajući vozača iznad motora, drastično skraćuje duljinu tegljača. U usporedbi s američkim long noseom, COE može dobiti do 2 metra dragocjenog prostora za teret. Na putovanju od 1000 km koje prevozi rasutu rudu, ta se 2 metra prevode u desetke tona dodatnog prihoda. Ekonomija zapovijeda. Ekonomija, drugi razlog je suptilniji i proizlazi iz samog terena, geometrija preživljavanja. Ceste Outbacka nisu gladak asfalt. To su zemljane, šljunčane i kamene staze, često označene dubokim valovima i iznenadnim udubinama. Tegljač s dugom šasijom, long nose, ima lošiji izlazni kut između tla i stražnjeg dijela šasije. Prilikom penjanja na strmu padinu ili izlaska iz suhog riječnog korita, duga šasija se može zakačiti, high centering, pri čemu se središte vozila oslanja na greben terena, dok prednji i stražnji kotači proklizavaju u zraku. To je katastrofalna situacija usred ničega. COE, sa svojom kraćom i kompaktnijom šasijom, ima mnogo povoljniji izlazni kut, omogućujući mu da pređe prepreke koje bi zarobile kamion konvencionalnog dizajna. To je izbor diktiran pustinjom. Međutim, kompaktna kabina iznad snažnog motora postavlja još jedan izazov. Gdje sakriti srce dovoljno veliko da pomiče kontinent? Srce zvijeri, motori koji ne traže dopuštenje. U svijetu teškog transporta, motor od 500 konjskih snaga smatra se snažnim. 600 vrlo snažnim. U Australiji te brojke su polazna točka. Nije pitanje brzine ili taštine, to je pitanje čiste fizike. Snaga, mjerena u konjskim snagama, daje vam potencijalnu brzinu. Ali okretni moment, mjeren u Newton metrima, je pravi ključ. To je sila torzije, bruto potisak, koji motor ima za pokretanje mase iz mirovanja. Razmislite o zadatku. Kenworth C50 konfiguriran za rudarski konvoj, s ukupnom bruto težinom od 300 tona.
Pokretanje te mase ili održavanje uspona na blagoj padini od 3% pri 80 km/h zahtijeva monstruozan okretni moment. Ovdje dolaze kraljevi Outbacka. Cummins X15 je uobičajen, često konfiguriran da isporučuje 600 konjskih snaga i zadivljujućih 2800 Nm okretnog momenta. To je motor koji ne cvili, on urla iz dubine. Ali čak i taj titan blijedi pred Mack MP10 motorom od 16 litara i, u svojoj najekstremnijoj konfiguraciji, 780 konjskih snaga i gotovo mitoloških 3800 Nm okretnog momenta. Da se stavi u perspektivu, to je dovoljno okretnog momenta da doslovno savije čeličnu osovinu ako nije pravilno dizajnirana. Filozofija je ovdje ključna. Ovi motori nisu na granici svog dizajna. Naprotiv, oni su ugašeni. Inženjeri uzimaju blok sposoban proizvesti još više snage i elektronički ga ograničavaju. Zašto? Zbog pouzdanosti. U paklu Outbacka, 1000 km od najbliže radionice, prioritet broj 1 nije pobijediti u utrci, već stići. Motor koji radi na 80% svoje maksimalne snage bit će mnogo hladniji, pretrpjet će manje toplinskog stresa i trajat će stotine tisuća kilometara dulje od onog na granici. Misija nije biti najsnažniji na papiru, to je biti posljednji koji će otkazati. Ovaj pristup preciznoj specifikaciji i ekstremnoj robusnosti ne ograničava se samo na motore. On definira cijelu industriju koja okružuje ove strojeve. Više od čelika, kultura specijaliziranog proizvođača. Ekosustav australskog teškog transporta ne razumije se samo s Kenworthom i Mackom. To je svemir specijaliziranih proizvođača i bodybuildera koji uzimaju osnovnu šasiju, platformu snage i otpornosti i pretvaraju je u kirurški alat za specifičan posao. Ovdje se kamion ne kupuje iz kataloga, on se specificira od nule. Tvrtke poput Quad Traina ili Beast Industries savršeni su primjeri. One nisu samo logističke tvrtke, one su inženjerstvo rješenja. Klijent, na primjer mega rudnik u unutrašnjosti, dolazi s problemom. Trebam prevesti 158.000 litara dizela iz obalne rafinerije do našeg kampa, koji je udaljen 1200 km zemljanim cestama. Normalna cisterna ne služi. Udaljenost zahtijeva golemu količinu, a cesta zahtijeva robusnost. Quad Trainovo rješenje je Quad Train. Kenworth T909 tegljač koji vuče ne jednu, već 4 uzastopne cisterne, tvoreći cestovni vlak dug 56,5 metara. Samo jedno putovanje, jedna misija. Ovo nije standardni proizvod, to je inženjerski odgovor rođen iz izravnog dijaloga između specijaliziranog proizvođača i brutalne potrebe klijenta. Ovaj proces ekstremne specifikacije je norma. Šasija se bira prema zadatku, K200 za opći rasuti transport, C510 za teške rudarske konvoje, Titan za najekstremnije terete. Zatim se definira konfiguracija osovina, 6x4, 8x6, 10x6. Tip ovjesa, kapacitet pomoćnih spremnika goriva, neophodno za rute od 1000 km bez postaja, višestupanjski sustavi filtracije zraka za prašinu, vrste spojki za prikolice, materijali konstrukcije, aluminij za smanjenje težine, ne hrđajući čelik za kemikalije. U Australiji kamion je početak razgovora, a ne kraj. To je prazno platno na kojem se slika rješenje jedinstvenog logističkog problema. Ali spajanje sirove snage i divovskih prikolica bio je samo prvi korak. Pravi izazov bio je učiniti da se ti kolosi ne samo kreću, već da se mogu kontrolirati, zaustaviti i održati na životu u okruženju koje je posvećeno uništavanju strojeva. Jer čemu služi div od 500 tona ako ga ne možete zaustaviti na nizbrdici, ako se raspadne na cesti punoj kamenja ili ako mu motor proključa do taljenja pod nemilosrdnim suncem? Prava australska inženjering nije bio u stvaranju čudovišta, već u njegovom ukročivanju. Davanje pokreta 500 tona čelika i rude je čin vjere u sirovu snagu. Ali pravi genij australskog inženjeringa ne pokazuje se pokretanjem čudovišta, već njegovim ukročivanjem. Jer u pustinji se zakoni fizike ne primjenjuju blago. Primjenjuju se s žestinom presude. Zaustaviti masu ekvivalentnu maloj zgradi koja se kreće brzinom automobila nije funkcija. To je geološki događaj.
Voditi zmiju dugu 50 metara kroz cestu koja izgleda kao površina mjeseca nije vožnja. To je koreografija preživljavanja. Ovo poglavlje zaranja u srž tih rješenja, u sustave koji fizičku nemogućnost pretvaraju u svakodnevnu rutinu. To je priča o tome kako Australija nije samo izgradila najveće kamione, već je izumila tehnologiju kako bi ih učinila poslušnima. Kočenje nezaustavljivog, kad Jake kočnica nije dovoljna. Zamislite energiju. Drumski vlak od 450 tona koji putuje 90 km na sat ne miče se, napreduje s inercijom malog asteroida. Kinetička energija pohranjena u tom kretanju je magnitude koja izmiče intuiciji. Kad bi konvencionalne kočnice standardnog kamiona pokušale to zaustaviti, jednostavno bi isparile u oblaku dima i rastopljenog metala u prvih 100 metara. Zato je australski kočioni sustav primjer redundantnosti i apokaliptičnog predimenzioniranja. Prvo, tu je motorno kočenje, ali dovedeno do svog maksimalnog izraza. Snažna Jake kočnica, kompresijska kočnica, na glavnom motoru samo je prvi akter. Često se kombinira s neovisnim hidrodinamičkim retarderom, spojenim na prijenos. Potonji ne koristi motor. To je sustav koji pretvara kretanje u toplinu okretanjem rotora unutar komore pune ulja, generirajući masivnu, glatku silu kočenja koja ne troši frikcijske kočnice. Na dugoj nizbrdici u zaleđu, vozač aktivira ovu kombinaciju Jake plus hidrorotarder kako bi stalno zadržavao brzinu, čuvajući radne kočnice za nepredviđene situacije. Ali ni radne kočnice nisu normalne. Bubnjevi i diskovi su najveći i najdeblji koji se proizvode u svijetu. Pločice i pakne izrađene su od spojeva koji podnose temperature koje bi rastopile one običnog kamiona. Tlak pneumatskog sustava prati se s vjerskom obsesijom, jer ovdje treba kočiti ne samo kotače tegljača, već i kotače 3 ili 4 uzastopne prikolice. Zračni sustav mora biti izuzetno snažan i s trenutnim odazivom kako bi poslao signal kočenja duž više od 50 metara crijeva, osiguravajući da se sve osovine sinkronizirano usporavaju. Kašnjenje ili kvar na stražnjoj prikolici mogao bi uzrokovati da ona gurne onu ispred u katastrofalnoj lančanoj reakciji, savijajući vlak kao harmoniku. Pouzdanost nije značajka. To je stup na kojem počiva sigurnost cijele operacije. A sigurnost ovisi o nečemu više od kočnica. Ovisi o stabilnosti na način koji prkosi osnovnoj geometriji. Ples višestrukih prikolica. Umjetnost dog trailera. Spajanje poluprikolice s tegljačem je znanost. Spajanje 3 ili 4 prikolice jedna s drugom je oblik crne umjetnosti, koreografija spojnica i točaka okretanja koja mora poštivati fiziku pod prijetnjom katastrofe. Ključ je u spojnim elementima, converter dollies i dog trailers. Converter dolly je mala prikolica s 5. osovinom, okretnim kotačem i kingpinom, svornjakom za spajanje sprijeda. Njegova je funkcija spajanje dviju kompletnih prikolica. Prva prikolica ima fiksnu stražnju osovinu. Dolly se spaja s njom straga, a za uzvrat se sljedeća prikolica spaja s kingpinom dolija. Ovaj sklop omogućuje da se druga prikolica okreće neovisno o prvoj. Dog trailer, prikolica pas, je još zanimljiviji. Ima prednju osovinu za upravljanje poput automobila i drawbar, vučnu rudu, koja se spaja s prethodnom prikolicom. Ovaj dizajn omogućuje oštriji radijus okretanja i stabilnije ponašanje, jer prednji kotači prate putanju prirodnije. Sada, izazovna fizika. Efekt crack the whip, puketanje bića. U zavoju, posljednja prikolica dugog vlaka teži presjecanju zavoja, okrećući se oštrije nego što vozač očekuje. To je kao kraj bića koji se kreće brže od ruke koja ga drži. Ako se ne kontrolira, posljednja prikolica može skrenuti s ceste, prevrnuti se ili udariti u prethodnu prikolicu. Australski inženjeri to rješavaju s 3 oružja. Preciznom geometrijom na točkama spajanja, besprijekornom raspodjelom težine, nikada posljednja prikolica ne smije biti najlakša i, iznad svega, uzvišenom vještinom vozača. On ne samo vozi, on anticipira.
Zna koliko treba otvoriti zavoj kada započeti okretanje i kako modulirati gas kako bi održao stalnu napetost u sklopu, vodeći čeličnu zmiju mješavinom intuicije i internaliziranog matematičkog znanja. To je ljudski inženjering koji nadopunjuje mehaniku. I kako se taj ples ne bi pretvorio u pad, cijeli sklop mora plutati po terenu koji je sve samo nestabilan. Obustavljeni u paklu, šasija i ovjesi koji apsorbiraju mržnju. Australska rudarska cesta ne oprašta. To nije transportna površina, to je bojno polje. Valovi, fiksne ondulacije, koji sve vibriraju do raspada, labavo kamenje veličine nogometne lopte, rupe koje bi mogle progutati kotač i dugi dijelovi dubokog šljunka koji se ponaša kao živi pijesak. Kruta šasija, poput one na cestovnom kamionu, slomila bi se kao keks za nekoliko tjedana pod ovom kaznom. Australsko rješenje je kontrolirana fleksibilnost i ekstremna raspodjela težine. Za izdržavanje tereta od 200, 300 ili više tona, kamioni se konfiguriraju s višestrukim osovinama. Nije rijetkost vidjeti konfiguracije 8x6, 8 pogonskih kotača od 6 osovina ili čak 10x6 u najekstremnijim tegljačima. To nije samo za veću trakciju, iako i to već za širenje ogromne mase na najveću moguću površinu zemlje, smanjujući pritisak na tlo i, ključno, na svaku gumu i pojedinačnu osovinu. Ali osovine ne mogu biti kruto spojene na šasiju. Ovdje dolaze specijalizirani ovjesi. Ovjes s klackalicom, walking beam, je uobičajen. To je robustan i jednostavan sustav gdje se dvije osovine spajaju putem središnje okretne klackalice. Kad se kotač popne preko rupe, klackalica prisiljava kotač suprotne osovine da se malo spusti, održavajući kontakt s tlom i raspodjeljujući udar. To je tvrdo, ali nevjerojatno otporno i jednostavno za održavanje. Za kontroliranije i glatko putovanje, dugohodni zračni ovjesi su opcija. Omogućuju veliko vertikalno kretanje kotača, izolirajući kabinu i teret od najgorih udaraca i održavaju stalnu visinu bez obzira na teret. Osim toga, mogu kleknuti kamion, spustiti ga, kako bi olakšali spajanje prikolica. Sama šasija je umjetničko djelo od čelika visoke čvrstoće. Mora imati određenu torzijsku fleksibilnost, dopuštajući joj da se lagano uvija kako bi pratila neravnine terena bez nakupljanja metalnog umora. Ali istovremeno mora biti nepromjenjiva u svojoj glavnoj strukturi, otporna na brutalne sile vuče i kompresije. To je ravnoteža između tvrdoće hrasta i fleksibilnosti bambusa, iskovana u čeliku. I dok ovjes štiti strukturu, drugi sustav mora zaštititi samo srce zvijeri od njenog najgoreg neprijatelja, sveprisutne vrućine. Bitka protiv vrućine, hlađenje u pećnici svijeta. U zaleđu vrućina nije vremenski uvjet. To je aktivni agresor. Temperature okoline od 50 stupnjeva Celzija znače da svaki sustav hlađenja počinje s ogromnim hendikepom. Motor, turbo, mijenjač, kočnice i diferencijali stvaraju vlastitu toplinu, dodajući ovom ambijentalnom paklu. Standardni sustav hlađenja srušio bi se za nekoliko minuta. Australski odgovor je opet radikalno predimenzioniranje i inteligencija protoka. Radijatori su ogromni, s aluminijskim jezgrama s više prolaza i površinom koja je dvostruko ili trostruko veća od ekvivalentnog europskog kamiona. Ventilatori nisu mali električni. To su divovi pogonjeni viskoznim spojkama ili čak izravnim pneumatskim pogonskim sustavima, sposobni pomaknuti monstruozan volumen zraka kroz radijator kada senzori detektiraju da temperatura rašladne tekućine prelazi prag. Intercooler, hladnjak usisnog zraka, je jednako kritičan i masivan. Motor koji usisava zrak na 45 stupnjeva mnogo je manje učinkovit i skloniji detonaciji od onog koji usisava zrak na 60 stupnjeva. Hlađenje usisnog zraka znači dobivanje snage i iznad svega pouzdanosti. Ali hlađenje se ne zaustavlja na motoru. Mijenjač i osovine imaju vlastite hladnjake ulja, često montirane u seriji s glavnim radijatorom. Nakon dugog spuštanja s korištenjem retardera, kočnice mogu biti usijane.
Zato neki vrhunski sustavi uključuju usmjerene zračne kanale prema diskovima ili bubnjevima kako bi ubrzali njihovo hlađenje. Toplinsko upravljanje postaje prioritet broj 1 za vozača. Gledanje pokazivača temperature rašladne tekućine, motornog ulja i ulja mjenjača stalni je ritual. U ovom kontekstu, čak i odluka o tome koju brzinu koristiti postaje termodinamički izbor, što nas dovodi do mozga koji upravlja svom ovom energijom, mjenjača. Mjenjač koji zna sve. S motorom koji proizvodi 3800 Nm okretnog momenta, običan mjenjač raspao bi se pri prvom mijenjanju brzine. Mjenjač u australskom kamionu mora biti bastion otpornosti i, istodobno, instrument precizne kontrole. Ovdje koegzistiraju dvije filozofije, obje valjane za različite tipove vozača i misija. S jedne strane, tu je ručni mjenjač od 18 brzina, tipično model Eaton Fuller. Za purističkog i iskusnog vozača, ovaj mjenjač je produžetak njegovog tijela. Na teškom terenu, penjući se uz strmi uspon ili spuštajući se s usporivačem, ručna kontrola mu omogućuje da osjeti kamion, odabere točan prijenosni omjer za održavanje optimalnog broja okretaja i izbjegne pregrijavanje. To je ultimativni instrument za onoga tko ovlada umjećem, ali zahtijeva vrhunsku stručnost. S druge strane, brzo osvajajući teren, nalaze se najnovije generacije automatskih mjenjača, poput Macovog MD Riva ili Volvovog Power Shifta. To nisu jednostavni pretvarači okretnog momenta. To su elektronički mozgovi koji upravljaju pogonskim sklopom. Koristeći mrežu senzora, upravljačka jedinica bira optimalnu brzinu ne samo za performanse, već i za zaštitu vozila. Zna kada prebaciti brzinu kako bi se izbjeglo lagging, prisiljavanje motora na vrlo niskim okretajima. Kada zadržati brzinu za optimalno korištenje motorne kočnice i kako prilagoditi promjene težini tereta i nagibu. Za flote koje žele smanjiti trošenje, potrošnju goriva i ovisnost o vještini određenog vozača, automatika je kraljica. Obje opcije odražavaju istu istinu. U Australiji prijenos nije samo posrednik. On je čuvar dugovječnosti cijelog pogonskog sustava. Ovladavanje fizikom ovih divova s mehaničkim rješenjima sirove snage već je bio podvig. Ali Australija se tu nije zaustavila. Kad je dosegnuta granica onoga što motor i vozač mogu učiniti, australski inženjeri počeli su se pitati što ako divu damo drugo srce, što ako vozaču damo kopilota napravljenog od silicija i algoritama. Sljedeći korak nije bio evolucijski, bio je revolucionaran. Evolucija australskog inženjerstva nije se zaustavila na ovladavanju mehanikom. Nakon što su riješeni problemi snage, kočenja i otpora, horizont mogućnosti proširio se na područje gdje inovacija više nije luksuz, već sljedeća granica ekonomskog opstanka. U pustinji granice nisu linije na karti. One su zakoni fizike i ekonomije. A kad se do njih dođe, postoje samo dvije opcije: predati se ili ponovno izmisliti pravila. Australija je odabrala ponovno ih izmisliti. Ovo posljednje poglavlje istražuje taj skok naprijed, gdje kamioni prestaju biti samo vozila i postaju čvorovi inteligentnog, decentraliziranog i ponekad gotovo živog transportnog sustava. To je priča o tome kako najpragmatičnija potreba može roditi najfuturističnije ideje. Cestovni vlak s dvostrukim pogonom, div s dva srca. Postojao je naizgled nerješiv problem. Najudaljeniji rudnici zahtijevali su prijevoz tereta koji je dosezao gotovo 500 tona, ali snaga i prije svega otpornost jednog tegljača, ma koliko monstruozan bio, nalazila je svoju granicu u ekstremnom trošenju i toplinskom stresu. Klasično rješenje, izgradnja još većeg tegljača, sudaralo se s praktičnim ograničenjima težine, veličine i jednostavno zdravog razuma. Beast Industries, tvrtka s inovativnim načinom razmišljanja koji definira sektor, ponudila je odgovor koji je mogao nastati samo u okruženju apsolutnog lateralnog razmišljanja. Ako ne možete napraviti jači tegljač, neka cijeli vlak gura. Tako je rođen cestovni vlak s dvostrukim pogonom. Koncept je remek djelo distribuirane logike. Umjesto jednog glavnog pokretača koji vuče 3 ili 4 prikolice, ovaj sustav uključuje potpuni pomoćni dizelski motor, montiran izravno na srednjoj prikolici.
Ovo nije mali generator, to je motor znatne veličine povezan s kotačima vlastite prikolice putem prijenosa. Genijalnost sustava je višestruka. Prvo, smanjuje opterećenje glavnog tegljača. On više ne mora osiguravati svu vučnu snagu za cijeli skup, drastično smanjujući trošenje njegovog kvačila, prijenosa, osovina i motora. Drugo, distribuira vuču. Imajući odvojene točke potiska, jednu sprijeda i jednu u sredini vlaka, smanjuje se naprezanje na spojevima i poboljšava sposobnost prevladavanja nagiba i mekih terena. To je kao da imate dvije lokomotive u istom vlaku. Treće, virtualno udvostručuje raspoloživu snagu bez potrebe za stvaranjem jedinstvene i neizvedive šasije tegljača. Vozač upravlja oba motora iz glavne kabine, elektronički ih sinkronizirajući. Rezultat je sustav koji može pomicati 500 tona pri brzinama do 70 km/h na privatnom terenu s mnogo većom pouzdanošću jer je napor podijeljen. To nije samo veći kamion. To je modularni i višekardijalni transportni organizam. To je dokaz da u Australiji, kada zid izgleda nepremostiv, odgovor nije jurnuti na njega većom silom, već izgraditi vrata tamo gdje nitko drugi nije vidio zid. Drive-by-wire i sjena autonomije. Dok je dvostruki pogon rješavao problem snage, drugi je izazov ostao. Ljudski faktor na rutama brutalne monotonije i trajanja. Vožnja 1200 km ravno kroz pustinju u smjenama od 12 do 14 sati test je mentalne izdržljivosti koji stvara umor, pogreške i inherentno ograničenje produktivnosti. Rješenje? Ako je vozač najslabija i najograničavajuća karika, neka mu stroj pomogne, a na kraju ga i zamijeni u najponavljajućim zadacima. Ovdje na scenu stupa vizionarski projekt tvrtki poput Mineral Resources Ltd. MRL u suradnji s Hexagonom. Njihov je fokus implementacija drive-by-wire, vožnja žicom tehnologije. U drive-by-wire sustavu ne postoji izravna mehanička veza između volana, pedala i aktuatora. Umjesto toga, pokreti vozača pretvaraju se u elektroničke signale koje računalo tumači i šalje servomotorima koji okreću kotače ili aktiviraju kočnice. To nije potpuna autonomija, ali je njezin temeljni stup. Jednom kada vozilom može upravljati računalo, put do automatizacije je otvoren. Vizija MRL-a je stvoriti autonomne ili poluautonomne konvoje cestovnih vlakova. U jednom modelu vodeće vozilo, kojim upravlja čovjek, predvodi red od 2, 3 ili do 5 autonomnih cestovnih vlakova. Ova prateća vozila, opremljena lidarom, radarom, kamerama i GPS-om visoke preciznosti, repliciraju točno pokrete vođe održavajući sigurnu udaljenost. Vozač u autonomnim vozilima postaje nadzornik koji prati sustave. Implikacije su revolucionarne. Rad 24 sata dnevno, 7 dana u tjednu. Vlakovi mogu voziti danonoćno, bez pauza zbog umora. Sigurnost. Uklanjaju se nesreće uzrokovane pospanošću ili dekoncentracijom. Učinkovitost. Rute i promjene brzina su savršeni, optimizirajući potrošnju goriva. Produktivnost. Samo jedan čovjek može upravljati kretanjem stotina tona raspoređenih u više vozila. To je kvantni skok od vozača kao fizičkog operatera prema vozaču, kao strategu i voditelju flote. Ova razina inovacije ne nastaje iz vakuma. To je konačni proizvod kulture koja, od svoje osnove, razumije da svaki stroj mora biti točan odgovor na konkretno pitanje. Ekstremna specifikacija. Kamion koji nastaje iz potrebe, a ne iz kataloga. Da bismo razumjeli dubinu australskog napretka, moramo napustiti ideju kupnje kamiona. U Europi ili Sjevernoj Americi flota odabire model Volvo FH Freightliner Cascadia iz kataloga, odabire neke opcije, motor, kabina, osovina i pušta ga u rad. U Australiji proces počinje s logističkim inženjerskim pitanjem, a ne s popisom specifikacija. Zamislite dijalog. Rudarska tvrtka sjeda s inženjerima MLG-a ili MGM Bulka. Imamo novo nalazište litija. Udaljeno je 820 km od postrojenja za preradu, makadamskom cestom s jakim kolotrazima na 30% puta. Moramo prevesti 2 milijuna tona sirove rude godišnje s klimatskim prozorom od 9 mjeseci. Vode na lokaciji je malo. Što da radimo?
Od tog trenutka počinje jedinstveni proces dizajna. Inženjeri ne prodaju kamion, oni dizajniraju transportni sustav. Prvo modeliraju rutu, nagibe, zakrivljenost, vrstu površine. Izračunavaju otpor kotrljanja i ukupnu težinu potrebnu po putovanju kako bi ispunili godišnji cilj. Zatim specificiraju platforma Kenworth K200 za dokazanu pouzdanost, C510 za ekstremnu izdržljivost, Mac Titan za konačnu snagu, konfiguracija osovina 8x6 za bolju vuču i raspodjelu težine, 10x6 za najteže terete, pogonski sustav, specifičan motor i prijenos, nestandardni. Ručni mjenjač Eaton od 18 brzina za potpunu kontrolu ili automatski M-Drive za produktivnost i smanjenje trošenja. Kapacitet goriva. Glavni i pomoćni spremnici koji osiguravaju doseg veći od 2000 km jer nema mjesta za punjenje gorivom. Sustavi za preživljavanje. Trostruki filtri zraka sa sustavima za automatsko čišćenje izbacivanjem komprimiranog zraka Air Pre-Cleaners za borbu protiv sveprisutne prašine. Rašladni sustavi predimenzionirani za 30%. Prikolice, vrsta, bočna ili stražnja kiperica, ravna za strojeve, materijal, čelik visoke otpornosti, aluminij za smanjenje težine. Broj osovina, vrsta ovjesa, pneumatski za zaštitu tereta, balansirajući za izdržljivost. Kamion koji izlazi iz specijalizirane tvornice nije proizvod. To je tehnička specifikacija pretvorena u metal. Ovaj mentalitet ekstremne specifikacije prava je krv industrije. I ovaj mentalitet nije pao s neba. To je nasljeđe nacionalne kulture iskovane u izolaciji i nedaćama. Kultura bušmekanika, snalažljivost kao religija. Tehnološka sofisticiranost cestovnog vlaka s dvostrukim pogonom ili sustava drive-by-wire može se činiti antitezom rustikalnije tradicije. Ali u stvarnosti to je njezina logična kulminacija. Sva australska inovacija prožeta je duhom bušmekanika, mehaničara iz buša pustinje. Ova figura je kulturni arhetip. Pojedinac koji, zarobljen stotinama kilometara od civilizacije s pokvarenim strojem, mora smisliti rješenje s onim što ima pri ruci. Slomljena opruga popravlja se žicom i ključem. Probijeno rašhladno crijevo zakrpa se izolir trakom i komadom gumenog crijeva. Ispušni lonac koji pada pričvrsti se vozačevim remenom. To nije lijep popravak, ali je popravak koji funkcionira i omogućuje vam da dođete kući. Ova praktična snalažljivost, ovo nepovjerenje prema onome što ne možete sami popraviti i ova vjera u sposobnost improvizacije prožima se od individualnog vozača do upravnih odbora velikih transportnih i rudarskih tvrtki. Ne boje se modificirati, hakirati ili ponovno izmisliti. Proizvođač im kaže da se nešto ne može učiniti, pokušat će svejedno. Standardni dio ne izdrži, dizajnirat će i proizvesti jači u vlastitoj radionici. Prijelaz od varenja, zakrpe na terenu do dizajniranja sustava distribuirane vuče na računalu manji je nego što se čini. Oba čina proizlaze iz iste premise. Priručnik s uputama nije napisan, treba ga pisati u hodu. Ova kultura je humus iz kojeg niču radikalne inovacije. Prihvaća neuspjeh kao dio učenja i cijeni funkcionalnost iznad elegancije. Zato se australske tvrtke mogu udružiti sa švedskom tehnološkom tvrtkom, Hexagon, i ne pokušavati implementirati njihov sustav onakvim kakav jest, već ga prilagoditi i zahtijevati više u najtežim uvjetima na planetu. Australski kamion ne postoji i zato je najnapredniji. Na kraju ovog putovanja dolazimo do paradoksalnog i moćnog zaključka. Australski kamion kao singularni i definirajući entitet ne postoji. Ne postoji model koji bi, izlazeći iz tvornice za domaće tržište, bio intrinzično superiorniji čip za čipom od Mercedes Actrosa, Volvo FH-a ili Peterbilta 579. Ono što postoji i što ga čini najnaprednijim na svijetu nešto je mnogo dublje. Nenadmašan proces primijenjenog inženjeringa. To je savršena i okolnostima nametnuta simbioza između nemilosrdna geografija, koja djeluje kao najzahtjevniji poligon za testiranje na svijetu,
Industrija planetarnih razmjera, rudarstvo koje zahtijeva rješenja na razini tonaže i pouzdanosti, koja gotovo da i ne postoji nigdje drugdje. Regulatorni pragmatizam, zakoni koji na određenim rutama shvaćaju da granicu postavlja inženjering, a ne birokracija. Kultura radikalne domišljatosti, naslijeđena od bush mekanika koja potiče modifikaciju, personalizaciju i bočno razmišljanje bez straha. Australski Kenworth K200 je u suštini ista robusna šasija koja se prodaje drugdje. Ali u Australiji ta šasija je samo vrh koplja sustava. To je platforma na kojoj se gradi rješenje za jedinstven logistički problem. Oko njega je stvoren cijeli ekosustav specijaliziranih proizvođača, karoserijskih radionica, inženjera voznog parka i vozača inženjera koji ne upravljaju vozilom, već upravljaju transportnim događajem. Napredak ne leži u laserskom senzoru ili softveru za autonomnu vožnju skinutom s police. Leži u cjelokupnosti koncepta, u volji da se taj senzor i taj softver podvrgnu prašini, vrućini i vibracijama Outbacka dok ne profunkcioniraju ili dok se ne redefiniraju da profunkcioniraju. U sposobnosti da se cestovni vlak vidi ne kao kombinacija vozila, već kao organizam kojem se može ugraditi dodatno srce. U razumijevanju da pouzdanost nije statistika, već udaljenost, mjerena u nemilosrdnim kilometrima, između rudnika željeza i luke koja hrani svijet. Zato, kada pitate zašto su australski kamioni najnapredniji na svijetu, odgovor nije popis specifikacija. To je priča. Priča o kontinentu koji je, da bi pomaknuo svoja bogatstva, bio prisiljen izmisliti budućnost teškog transporta, budućnost iskovanu ne u dizajnerskim salonima, već u pustinskoj peći i u umovima onih koji su odbijali prihvatiti ne kao odgovor. Nije kamion. To je ono što kamion omogućuje učiniti na mjestu gdje je to teže učiniti nego u bilo kojem drugom kutku planeta. To je ultimativni alat, stvoren za ultimativni posao.